Prva tačka na dnevnom redu jeste donošenje odluke o izmeni odluke o budžetu za 2021. godinu, odnosno to je naš rebalans budžeta. Po završnom računu za budžet 2020. godine imamo višak sredstava, negde je to 450 miliona dinara. U taj iznos su i neka namenska sredstva, to je takozvani namenski višak za realizaciju projekata koji su ugovoreni, ali nisu realizovani. Tako da deo finansijskih sredstava će se odvojiti za te potrebe, a ostatak, uglavnom veći deo finansija, ići će za investiciona ulaganja. Druga takođe vrlo važna tema, to je donošenje plana kapitalnih investicija za period od 2021. do 2024. godine. I komisija je rangirala po 15 projekata koje su predložili ustanove i preduzeća i 15 projekata koje su predložili naši građani.